Srpska napredna stranka nije izašla niti može izaći iz Saveza za promjene jer je jedna od dvije potpisnice pred Centralnom izbornom komisijom zajedno sa SDS-om, kaže Mitrović, tako da pod tim imenom i izlaze na izbore kada je u pitanju zajednički kandidat za predsjednika Republike Srpske. I dalje drže svoj principijelan stav kada je u pitanju Partije demokratskog progresa i njen lider Mladen Ivanić, koji je i kandidat Saveza za promjene za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Ja ono što mogu da kažem, da ćemo mi iskoristiti sve pravne mogućnosti, da jednostavno gospodin Ivanić ide ispred PDP-a. Žalba je uložena prema Centralnoj izbornoj komisiji i mi ćemo vidjeti šta će i poštovat ćemo odluku Centralne izborne komisije i apelacionog suda. Kako sud donese odluku, tako će jednostavno i biti. Naprednjaci se nadaju promjenama u Republici Srpskoj. Od izbora očekuju dobar rezultat, između ostalog ulazak u parlament Srpske i institucije Bosne i Hercegovine. Mi ćemo raditi da rezultati budu što bolji. Ono što smo sigurni i što smo konstatovali, to je da će Srpska napredna stranka sigurno biti parlamentarna stranka na nivou Republike Srpske i na nivou Bosne i Hercegovine. Građanima Prnjavora i Republike Srpske poručuju da ne dozvole sebi kao prethodnih godina da ih sadašnja politička elita kupi za jedan kamion pijeska ili neki jeftin ručak ispod šatora koji također plaća naš narod. U Prnjavoru su danas i svečano otvorene prostorije Srpske napredne stranke koje je posjetio i njen lider.